Od svog otvaranja do danas objekt Doma oružanih snaga imao je poseban značaj u kulturnom životu grada i svojim položajem u jedinstvenoj ambijentalnoj cjelini svjedoči bogatom kulturno-historijskom nasljeđu Sarajeva. Nažalost, odavno nije ni reprezentativan, ni atraktivan. Projekt koji je pokrenuo načelnik Starog grada na adaptaciji fasade ovog objekta mnogo je više od šminkanja. Znači će i njegovu energetsku efikasnost, ali i početak stvaranja centralne pješačke zone. Mi idemo u dva tu smjera, dakle obnova samog Doma oružanih snaga i trga ispred oružanih snaga, iako to je jedna cjelina, to se radi u dva projekta. Trenutno smo podnijeli zahtjev za dozvole da izvršimo rekonstrukciju samog Doma oružanih snaga, da zamijenimo stolariju, krov i izgled vanjske fasade, a drugi projekat jeste, trenutno smo u plan javne nabavke stavili izradu projekta za rekonstrukciju trga ispred Doma oružanih snaga, a tu će, ono što se zna sigurno šta će biti, jeste trg i fontana, kako je predviđeno urbanističkim projektom za taj lokalitet. Mi sada radimo na idejnom i glavnom projektu. S obzirom da se radi o historijskom urbanom krajoliku, ali i nacionalnom spomeniku, potrebne su brojne saglasnosti za obnovu fasade. Dokumentacija je već predata. Procjena je da će biti potrebno oko 1.100.000 konvertibilnih maraka. Radit će se u fazama, a za sada je, kaže načelnik, obezbijeđeno 300.000 maraka. Mi do sada konkretnu podršku imamo od premijera Uka i ministra Bošnjaka, dakle vlade kantona Sarajeva s kojima smo potpisali sporazum i dobili sredstva. Također imali smo sastanak sa ministrom odbrane Helezom koji je istakao spremnost da bude dio ovog projekta jer je zapravo Dom oružanih snaga vlasništvo države Bosne i Hercegovine. Uskoro će, kaže načelnik Čengić, biti raspisan tender za izradu idejnog rješenja samog trga. Jer zaista taj projekat nije samo neka lokalna tema, već ona promijeniti izgled centra grada i gdje je moja vizija u narednih 5 godina da imamo tu jedan lijep trg povezan sa trgom Alije Izetbegovića, trg oslobođenja, i da zatvorimo ulicu Zeleni Beretki gdje bi dobili zatvorenu pješačku zonu unutar tramvajskih šina zatvaranjem te ulice.